Povodom obeležavanja 140. godišnjice od Berlinskog kongresa i 100. godine od završetka Prvog svjetskog rata, grad Pirot priprema nekoliko značajnih manifestacija. Pre javno predavanje u biblioteci, održat će ga Davor Lazarević i Predrag Vidanović. U toku septembra, dakle 15.9. kada je datum probijanja Solunskog fronta, ćemo imati sa Francuskim institutom i ambasadom Francuske u sali Skupštine grada ceremoniju polaganje venaca, obraćanje državnih zvaničnika, obraćanje ambasadora Francuske, jedna takođe prigodna manifestacija i predavanje. U toku septembra i oktobra smo se dogovorili da u svim osnovnim i srednjim školama, počeoši od prvog razreda osnovne škole do četvrtog razreda srednje škole, se napravi jedan čas istorije. Tamo negde krajem septembra, 21. septembra, obično imamo polaganje venaca na grčkom i srpskom vojničkom groblju. To je organizacija zajedno sa grčkom ambasadom. U toku oktobra meseca, orijentacioni datum je od 3. do 5. će se organizati zajedno sa našim istorijskim arhivom i galerijom jedna izložba koju će pre svega materijal za tu izložbu daće Francuski institut i ambasada Francuske. Pošto znamo iz istorije da je tog 13. oktobra prvi, da kažem, oslobodioci koji su ušli u Pirot jesu upravo Francuzi. Predavanje Pirot i Berlinski kongres Pogled iz 21. veka će biti održano sutra u čitaonici Narodne biblioteke sa početkom u 19 sati. O temi će govoriti istoričari Davor Lazarević i Predrag M. Vidanović. Dan kada je na 10. sednici Berlinskog kongresa, koji je počeo 13. jula po novom kalendaru, odnosno 1. jula 1878. po starom, prvi put zvanično u javnosti izašla odluka da je kongres doneo rešenje kojim se Srbija proglašava nezavisnom državom i rešenje o pripajanju 4 okruga, Pirotski, Niški, Toplički i Vranjski. To su tada prvi put srpske novine objavile pod datumom 19. jun, s obzirom da je tada u opticaju stari kalendar, po novom kalendaru to je 2. jul, koji slobodno možemo smatrati danom kada je Srbija eto proglašena nezavisnom državom, prvi put posle srednjeg veka i ropstva pod Turcima. Povodom značajnih datuma u srpskoj istoriji, grad Pirot organizuje manifestaciju u saradnji sa relevantnim institucijama. Grad Pirot organizuje u saradnji sa Beogradskim univerzitetom, sa Filozofskim fakultetom iz Beograda, Filozofskim fakultetom iz Novog Sada, Filozofskim fakultetom iz Niša. Srpska akademija nauke i umetnosti je također dala, dakle, podršku ovom naučnom skupu, Institut za savremenu istoriju i Balkanološki institut. Učesnici naučnog skupa bit će eminentni, dakle, profesori sa ovih univerziteta, odnosno Niškog, Novosadskog i Beogradskog univerziteta, i reč je pre svega i o mladim, novim, dakle, istoričarima, gde ćemo čuti nova istorijska saznanja i nove poglede na značaj Berlinskog kongresa, završetak Prvog svjetskog rata iz različitih društveno-ekonomskih i političkih aspekta. Kruna svega će biti naučni skup pod nazivom Pirot od Turske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja, koji će biti održan 12. i 13. oktobra ove godine u Pirotu.